Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u Briselu gde je gost radnoj večeri koju organizuje šefica diplomatije Evropske unije Federica Mogherini, koja će se sastati sa liderima sa Zapadnog Balkana. Dolazak su potvrdili predsednik Crne Gore Milo Đukanović, kosovski predsednik Hašim Tači, premijeri Albanije i Severne Makedonije Edi Rama i Zoran Zaev, kao i sva tri člana predsedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, Milorad Dodik i Šefik Džaferović. Poreska uprava Srbije podnela je od početka godine više od 1000 krivičnih prijava zbog izbjegavanja plaćanja poreza u visini od preko 12 milijardi dinara. Prema dostupnim podacima objavljenim na sajtu Poreske uprave, krivičnim prijavama do početka ovog meseca obuhvaćeno je više od 1400 osumnjičenih za utaju poreza. Oni su prema podacima nadležnih počinili više od 1300 krivičnih dela. Pri ovim krivičnim delima izbjegnuto je plaćanje poreza veće od preko 12 milijardi dinara, što je za skoro 60%, odnosno 4,5 milijardi dinara više nego u istom periodu prošle godine. Na današnjoj 46. sednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici su usvojili svih 14 tačaka dnevnog reda. Najviše rasprave izazvala je prva tačka dnevnog reda, koja se odnosila na rebalans budžeta opštine Stara Pazova za tekuću godinu. Na sednici Skupštine opštine odbornici su doneli odluke i o izmenama i dopunama planova generalne i detaljne regulacije Banovaca, Golubinaca i severoistočne radne zone, a razmatrali su i usvojili izmene i dopune odluke o taksi prevozu i o dopuni odluke o isporuci toplotne energije. Na kraju sednice usledila su odbornička pitanja koja su se odnosila na cene gasnih priključaka, javni prevoz, paljenje njiva i sl. Polaganje kamena temeljca za izgradnju objekta predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni u Šimanovcima zakazano je za sutra s početkom u 9:30. Pored predstavnika opštine Pećinci, polaganju će prisustovati i predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Staropazovački Rotary klub organizovao je predavanje o značaju vakcinacije u prevenciji zaraznih i drugih bolesti, a gošća predavanja bila je predstavnica Instituta za javno zdravlje Vojvodine i profesorka medicinskog fakulteta Snežana Medić. Svaki čovjek za života trebalo bi da primi 26 vakcina, što je predviđeno kalendarom obaveznih imunizacija. Prva se dobije odmah po rođenju, a poslednje nakon navršenih 60 godina života. Do druge godine života dete se vakciniše ili revakciniše čak 16 puta. U Vojvodini se beleži visok vakcinalni obuhvat. Čulo se na predavanju koje je organizovao Staropazovački Rotary klub u okviru kojeg je bilo reči o značaju vakcinacije u borbi sa bolestima poput dečije paralize. Podsjetimo i na to da se vakcine daju isključivo u domovima zdravlja nakon provere zdravstvenog stanja i postojanja privremenih ili trajnih kontraindikacija za davanje vakcine. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra 30. oktobar, kada će od 9 do 13 sati bez napajanja biti trafostanica prvi centralni blok, odnosno ulice Kralja Petra II. Bez struje će biti pošta, Erste banka, Poreska uprava, Trezor, Meridian banka, mesna zajednica i ostali objekti koji se napajaju sa te trafostanice. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Srpski teniser Dušan Lajović izgubio je od Francuza Corentina Mutea 6-4, 1-6, 6-3 u prvom kolu Mastersa u Parizu. Mute, 97. teniser planete, iznenadio je znatno bolje rangiranog Lajovića i u drugoj rundi zakazao duel sa svetskim brojem 1 Novakom Đokovićem. Za podvig Muteu bio je potrebno ukupno dva brejka, po jedan u prvom i trećem setu, nakon sati 45 minuta igre. Masters u Parizu igra se za nagradni fond od više od 5 miliona evra. Sutra će prevlađivati oblačno i osetno hladnije vreme, mestimično sa kišom, vetar slabi uvane severozapadni, najniža temperatura od 4 do 8, najviša dnevno od 10 do 15 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji.